Pažljivo pročitajte uputstvo. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. U narednoj sedmici počinje rekonstrukcija prostorija službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla. Najkasnije za 10 dana počet će radovi na sanaciji oštećenja i rekonstrukciji stubova ulične rasvjete. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine i partnerske agencije vode istrage protiv najmanje 40 osoba. Prekomjerno zagađen zrak u Tuzlanskom kantonu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Oprez. Na tržištu se pojavio lažni banovički ugalj. Provjerite da li vam vaš dostavljač isporučuje originalni ugalj iz rudnika mrkog uglja Banovići. Samo kupovinom originalnog banovičkog uglja dobijate 40% energije više, a 3 puta sumpora manje. Kupujte svoj ugalj u rudnicima mrkog uglja Banovići, jer samo tako ćete biti sigurni da niste prevareni. Tradicija je na našoj strani. Rudnici mrkog uglja Banovići. Poštovani gledatelji, dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. Pred Vijećem za ratne zločine Apelacionog suda u Beogradu danas je nastavljeno suđenje Iliji Jurišiću, koji se tereti za stradanje vojnika bivše JNA u Tuzli u maju 1992. godine, a u predmetu poznatijem pod nazivu Tuzlanska kolona. Ovim se drugostepeni postupak u ovom predmetu privodi kraju i kako Jurišićeva odbrana procjenjuje do kraja januara naredne godine, trebala bi biti donesena presuda. Naime, Jurišićev advokat Đorđe Dozet izrazio je očekivanje da će njegov branjenik konačno dočekati pravdu, odnosno izricanje oslobađajuće presude. U narednoj sedmici počeće dugo očekivana rekonstrukcija službe hitne medicinske pomoći Tuzla, koja će usluge pacijentima pružati u prostorijama nekadašnje ortopedske službe Doma zdravlja. Iako se rekonstrukcija prostora hitne dugo čekala i čini se kao veliki pomak, i dalje je gomila neriješenih problema i izazova pred zaposlenima. Jedan od najvećih je nedostatak opreme, ali i kadra. Već nekoliko godina unazad govori se kako će Tuzlanska služba hitne medicinske pomoći proći kroz rekonstrukciju, te kako će sadašnje prostorije službe biti uređene prema evropskim standardima. Već godinama unazad sredstva su odobrena, a u narednoj sedmici konačno se kreće i u realizaciju projekta kojeg već godinama, osim građana, čekaju i zaposleni u službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla. Proteklih godina, tačnije više od 90 godina, niti jedna konvertibilna marka nije uložena u rekonstrukciju prostora. Zdravstveni radnici rade u nezavidnim uslovima, a evidentno je i da su građani poprilično nezadovoljni, naročito kada u kasnim večernjim satima svoju maloljetnu djecu moraju dovoditi u prostorije gdje su na jednom mjestu hronični bolesnici, odrasli sa plućnim bolestima i slično. Rekonstrukcijom službe hitne medicinske pomoći Tuzla konačno će i majke s djecom imati posebno mjesto, čekaonicu, pedijatrijski blok i, ukoliko menadžment Doma zdravlja Tuzla tako odluči, i dežurnog pedijatra. Postojeće prostorije za pacijente bit će proširene, tako da će pacijentima biti ustupljena još jedna prostorija koja je bila korištena kao NUS prostorija osoblja. To će biti soba za praćenje ili observaciju. Predviđen je jedan WC za invalidne osobe, bit će prilagođen njima. Sadašnji WC za pacijente je po svemu sudeći neprilagođen osobama sa invaliditetom. Iako je projektom predviđena i stomatološka ordinacija, to je još uvijek pod znakom pitanja. Radovi na rekonstrukciji službe hitne medicinske pomoći Tuzla počet će u narednoj sedmici, te će građanima urgentna zdravstvena zaštita u tom periodu biti pružena u prostorijama ortopedske službe Doma zdravlja. Ostajemo u prostorijama Doma zdravlja, to će biti baš na čošku Doma zdravlja, strana koja gleda prema bivšoj zgradi kantona, bit će naravno i svjetljeće obilježje za službu, tu će biti parkirani saniteti, mislim da neće biti problem pacijentima da nađu. Iako dnevno imaju po nekoliko stotina urgentnih poziva građana, iako njihov izlazak na teren može spasiti život, značajnih ulaganja u opremu koju koriste zdravstveni radnici zaposleni u ovoj službi nije bilo.
imat ćemo potrebu, veliku potrebu za opremom kada pređemo u novi prostor, odnosno stari, ali prilagođeni i sređeni prostor kojem je predviđeno da možemo opsluživati više pacijenata, tako da samim tim ćemo trebati i više opreme. Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla za građane Tuzle je dostupna 24 sata, obzirom da je riječ o službi koja ne poznaje dan ili noć, koja ne postavlja pitanja pacijentima da li su osigurani ili ne, koji pokrivaju sve dijelove Tuzle, lokalna zajednica trebala bi biti više motivisana i zainteresovana da služba bude besprijekorna što se tiče opreme, ali i kadra. Zamjena i uklanjanje starih i oštećenih stubova ulične rasvjete na sjevernoj i južnoj prometnici počela je u 2014. godini. U skladu sa budžetskim sredstvima u prethodnoj budžetskoj godini realiziran je manji dio projekata, a uskoro bi projekat u cijelosti trebao biti završen. No pored glavnih prometnica, kretanje po mraku mještana brojnih tuzlanskih ulica već dugo je svakodnevnica. Na području grada Tuzla postavljeno je oko 22.000 uličnih svjetiljki, a ipak malo je naselja u kojima se mještani mogu pohvaliti da svaka svjetiljka obavlja svoju funkciju. Brojne su žalbe građana koji iz dana u dan ponavljaju kako žive u mraku, kako ulična rasvjeta ispred njihovih zgrada ne radi, kako se voze i pješače mračnim ulicama. Iz gradske uprave poručuju da je služba za komunalne poslove započela velike radove na rekonstrukciji, posebno na sjevernoj i južnoj saobraćajnici. Postavljeni su temelji, a s obzirom da je ugovor sa izvođačem radova istekao, te da je grad Tuzla trenutno u fazi potpisivanja ugovora sa novim izvođačem radova, radovi na terenu su kasnili. Mi smo potpuno završili proceduru i evo čekamo taj završni period, to je 15 dana od trenutka odabira izvođača, treba da prođe da se može pristupiti potpisivanju. 7 dana je već prošlo, a ukoliko ni u narednoj sedmici ne bude žalbi, sa izvođačem radova na terenu započet će se već za 10 dana. Naravno da ćemo odmah sa potpisivanjem ugovora izvođača radova uvesti u južnu saobraćajnicu i nastaviti tamo gdje smo stali. Znači, cilj nam je da na južnoj i sjevernoj saobraćajnici bude potpuno sve ispravno. Naravno, u planu je rekonstrukcija i ostalih rasvjetnih tijela u gradu, poručuje Kurević, ali su saobraćajnice prioritet zbog većih oštećenja, najčešće nastalih saobraćajnim nesrećama. U međuvremenu, završen je projekat komunalne infrastrukture na području mjesne zajednice Ljubače, kojim je izgrađena i rekonstruisana ulična rasvjeta na ukupno 92 sijalična mjesta. Riječ je o lokacijama Groblje Ličevine, Kovačevići 2, Bošnjakovići 2 i Mlinska cesta 1 i 2. Znači, imamo negdje još 20 svjetiljki da stavimo i da smo eto potpuno pokrili, a tako se odnosi na veliki, veliki broj mjesnih zajednica na području grada. Cilj je da kada rekonstrukcija ulične rasvjete jednom počne, ekipe budu u stanju izaći na teren i otkloniti kvar u najkraćem mogućem roku, odmah po dojavi građana. Naš je cilj da to dovedemo, ne možemo reći savršeno, ali svakom slučaju da možemo po dojavi reagirati vrlo brzo, a to je, bi se pravilo trebalo da bude u 3 dana. Sa potpisivanjem ugovora mi ćemo izvesti izvođača radova i sanirati taj kvar. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine i partnerske agencije u ovom trenutku vode istrage protiv najmanje 40 osoba čije se aktivnosti mogu dovesti u vezu sa terorizmom, terorističkim aktivnostima i potencijalnim terorističkim opasnostima, a u toku je i nekoliko međunarodnih operacija u borbi protiv terorizma u kojima sa partnerskim zemljama sudjeluje i naša zemlja. Istaknuto je na današnjem sastanku udarne grupe za borbu protiv terorizma. Iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine istaknuto je da je prioritetna potreba imenovanje tužitelja na koje se čeka već nekoliko mjeseci zbog različitih opstrukcija. Informacije iz sudskih klupa postale su skoro pa svakodnevne u medijima u našoj zemlji. Krivičnih djela je sve više, pa samim tim i više vijesti koje se objavljuju u medijima. Mnoge naše kolege prate cjelokupne sudske procese koje se prije svega tiču kriminala, korupcije i sl. Kako bi javnost informirali na ispravan način, Tužiteljstvo Tuzlanskog kantona i Visoko sudsko i Tužiteljsko vijeće Bosne i Hercegovine organizirali su u Tuzli za sve novinare radionicu izvještavanje iz krivičnog pravosuđa. Vijesti iz suda i tužilaštva i njihovo prenošenje postali su svakodnevni u medijima naše zemlje. Uglavnom su to informacije o značajnim sudskim postupcima
protiv onih koji su oštetili budžete, bilo grada, kantona, entiteta ili države, zatim određene afere koje su naštetile većem broju osoba, institucija i tome slično. U mnogim slučajevima o jednoj temi čujemo različite informacije. Nekada zbog nerazumijevanja samog postupka, ali i zbog nepoznavanja pravosudnog sistema. Kako bi novinari što bolje bili upoznati sa pravosudnim sistemom, u Tuzli je organizovana radionica izvještavanje iz krivičnog pravosuđa. Naročito je bitno u početnim fazama, dakle, krivičnog gonjenja, dakle, kad dolazi do određene lišenja slobode, kada policija obavlja kriminalističku obradu, kada se određena lica predaju nadležnost tužilaštva, kada se u početnim fazama, dakle, istrage tek otvaraju, kada eventualno se predlaže određeni pritvor ili odnosno dođe do određivanja pritvora, u tim fazama je izuzetno važno da ta informacija bude prije svega tačna, precizna, pouzdana. Upravo je ovakva radionica prilika da se novinari upoznaju sa organizacijom pravosudnog sistema, nadležnostima tužilaštava i sudova, ulozi tužilaca kao i fazama krivičnog postupka. Ovo je jedinstvena prilika da mi lakše razumijemo pravosuđe, u ovom slučaju tužioce, a i da tužioci malo više razumiju novinare i novinarski posao. Evo, ja se nadam da će ovaj današnji skup svima dobro doći. I s druge strane da od medija dobijemo određene, dakle, inpute, određene informacije, na koji način smo mi to do sad radili, gdje su određene mogućnosti da se poboljša takva saradnja, takva komunikacija. Iako su svi složni da je saradnja među tužilaštvom, sudovima u Tuzli i kantonu sa medijima na ovim prostorima na izuzetnom nivou, zaključeno je da ovakve vrste događaja mogu uveliko doprinijeti lakšim razumijevanju određenih informacija, ali i dodatnom poboljšanju tih odnosa. Sve to kako bi do građana stigla što kvalitetnija i razumljivija informacija. Od donatorske konferencije u Sarajevu prošlo je više od 3 godine i neosporno je da su učinjeni ključni napreci u stvaranju uvjeta za trajna rješavanja povratka za naše građane nakon skoro 1/4 stoljeća raseljavanja, kazala je ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Semiha Borovac, koja je sudjelovala u Parizu na sastanku Upravnog odbora regionalnih stambenih programa. Riječ je o projektu u kojem uz Bosnu i Hercegovinu sudjeluju Srbija, Hrvatska i Crna Gora, a predviđa stambeno zbrinjavanje 5400 porodica, odnosno oko 14.000 izbjeglih i raseljenih osoba. Prema podacima Zavoda i službi za zapošljavanje u Bosni i Hercegovini sa 31. oktobrom 2015. godine na evidencijama je prijavljeno 536.902 nezaposlene osobe, što u odnosu na septembar 2015. godine predstavlja smanjenje za 0,52%. Najveći broj evidentirane nezaposlenosti čine osobe sa 3. stepenom obrazovanja, kvalifikovani radnici sa 33,79% te radnici sa srednjom stručnom spremom 27,75%. Mjere za izbjegavanje i ublažavanje negativnih efekata krize, bilo da je riječ o financijskoj ili nekoj drugoj, neophodno je što prije poduzimati. Mišljenja su i ekonomski stručnjaci iz Tuzle. Stoga je tema ovogodišnje 4. međunarodne naučne konferencije Izazovi ekonomije u kriznim okruženjima. Na konferenciji će sudjelovanje uzeti eminentni stručnjaci iz brojnih zemalja koji će prezentirati naučne radove i ponuditi konkretna rješenja. 4. međunarodna naučna konferencija Ekonomija i integracija na temu Izazovi ekonomije u kriznom okruženju ove godine u Tuzli će okupiti preko 100 učesnika. Riječ je o tradicionalnoj konferenciji čiji sponzori su između ostalih i rudnici Mrkog uglja Banović i BH Telekom, a koja se održava svake 2 godine s ciljem animiranja stručnjaka kako iz naše zemlje tako i regije na učestvovanje i predlaganje mjera za poboljšanje stanja u ekonomskom svijetu. Imajući u vidu činjenicu da je nezaposlenost mladih gorući problem, realizovat će se i takozvana studentska sesija. U okviru koje će se prezentirati izazovi aktivizma mladih u kriznom okruženju, te poduzetništvo i mogućnost samozapošljavanja mladih. Konferencija bi trebala rezultirati konkretnim pokazateljima koji će omogućiti kreatorima politika, univerzitetu i privredi da u narednom periodu kreira mjere i politike. Tim mjerama bi trebale, dodaje profesor Mihanić, biti unaprijeđene politike kreiranja boljeg poslovnog okruženja. Mi smo iskoristili svoje kontakte koje imamo sa svojim kolegama iz inostranstva, iz regije,
animirali ih da daju doprinos i oni su u tom smislu izašli u susret i mi ovu saradnju nastavljamo i u budućnosti. Konferencija je planirana u 12 paralelnih sesija. Prijavljeno je preko 80 naučnih radova, a odabrano je njih 60. Organizacija na čelu sa Ekonomskim fakultetom u Tuzli realizuje se u saradnji sa 5 univerziteta iz okruženja uz pomoć sponzora, među kojima su i BH Telekomi, rudnici Mrkog uglja Banovići, DD Banovići, BH kompanije koje još jednom pokazuju da je društveno odgovorno poslovanje trajno opredjeljenje njihove vizije i misije. Prema izvještaju Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona, kvalitet zraka jučer je odgovarao kvalitetu prekomjerno zagađenog zraka na lokalitetima Skver, Bosanski kulturni centar i Bukinje. Prema podacima, Tuzla po zagađenju zraka prednjači u odnosu na ostale dijelove Federacije Bosne i Hercegovine, a slična situacija se očekuje i u narednim danima. Osobama sa respiratornim problemima, poput astme, preporučuje se izbjegavanje napora na otvorenom. Najviše vrijednosti zagađujućih materija se pojavljuju tokom noći i ranih jutarnjih sati. Završena je emisija Crno i bijelo. Redakcija @rtvslon.ba naša je e-mail adresa na koju se možete javiti sa temom ili sugestijom. Preporučujemo naš web portal, Facebook stranicu i teletekst. Hvala na ukazanom povjerenju. Doviđenja.